Protekle nedelje u Beogradu održan skup nazivom Održivi razvoj i konkurentnost turističkog proizvoda jugoistočne Evrope. Na konferenciji su se okupili stručnjaci iz oblasti turizma iz svih zemalja ovog dela Evrope, ali i svetskih i evropskih organizacija koje se bave turizmom. Postoji mnogo primjera zemalja koje su svojim povezivanjem objedinile turističku ponudu i privukle veliki broj turista. Ova regionalna saradnja je dobra, ima u svetu, pa zemlje jugoistočne Azije imaju također vrlo uspešnu saradnju. Zemlje, jasno, Evropska unija imaju izuzetnu saradnju, znači jedan deo, kao što znate, ovih zemalja jugoistočne Evrope su već članice Evropske unije. Srbija, Makedonija, Crna Gora praktično ulaze u taj proces od kandidature do ispunjavanja uslova i jasno da uđu jednog dana kao ravnopravne članice Evropske unije. Jednom rečju, treba koristiti sve ono što dobijamo od Svetske turističke organizacije, koja je specijalizirana organizacija Ujedinjenih nacija, sve jasno standarde koje sprovodi Evropska unija kad je reč o regulisanju oblasti turizma, stimulativnih mera i slično. I mislim da u okviru toga ova regionalna saradnja, inače je ona dobra, vidimo da je ona ne samo u domenu turizma, u domenu ekonomije, nego i politike vrlo korisna. I to treba, mislim da i ova konferencija pokazuje kako je veliki odziv. Pričom mi imamo ovdje predstavnike i Srbije, Hrvatske, Slovenije, Crne Gore, Makedonije, Bosne i Hercegovine. Kao što vidite, izlagali su svoja iskustva, razmenjivali su iskustva, razgovarali o budućoj saradnji i to je dobro i to treba podržati. Kina je zemlja koja beleži jedno od najvećih stopa rasta turističkih polazaka. Zato su Slovenci osnovali organizaciju koja ima za cilj da privuče kineske turiste ne samo u njihovu, već i u komšijske zemlje. Kineski trg polako raste, sad otprilike ima ih 100 miliona ide van, potroši otprilike 75 milijardi dolara i tako sad, mi smo već tek počeli, trg raste zadnjih 5 godina, raste otprilike po 25% na godinu. Zadnju godinu došlo ih otprilike u regiju države Istočnog Balkana otprilike 106.000, a ja mislim da ih treba da dolaze najmanje oko 700.000 do narednih 10 godina. Najprofitabilnije ulaganja se prave onda kada vidite vrednost koju drugi ne prepoznaju. Ovo pravilo važi i u turizmu. Tako je gospodin Nenad Nizić pre 12 godine na aukciji prepoznao potencijal kulturnog dobra koje se nalazi u zidinama Dioklecijanove palate u Splitu, dok je palata bila gradsko ruglo na kom su se okupljali skitnice i narkomani. Zajedno sa turističkim bumom koje je napravila Hrvatska u godinama koje su usledile, procvetao je i njegov biznis. Evo kakve ideje izneo za gledaoce naše emisije koje bi mogle da unaprede njegov, ali i posao mnogih drugih turističkih radnika. Popunjenost hotela u regiji je u stvari oko 42%. To znači da nam fale regionalni gosti. Da bi se povezali, trebali znači low cost karijeri, znači da se poveže na način da u ovim periodima van neke špice sezone ti upravo gosti dođu u pojedine destinacije. Da bi se povezali u pojedine destinacije, potrebne su direktne linije. I te direktne linije bi trebali regije, odnosno gradovi, subvencionirati. I na taj način bi se moglo to povezati, normalno da bi se popunjenost povećala. Samim tim i prihodi. Zato unapređenje jedine grane privrede koja ni u najmračnim trenucima svjetske ekonomije 2008. i 2009. godine nije doživjela pad, treba da se uključe svi, a ponajviše same vlade država bivše Jugoslavije. Zbog dostignuća unapređenju turizma u oblasti jugoistočne Evrope, nedavno je dodeljena nagrada Zlatno turističko srce udruženja SACEN International i to Univerzitetu Singidunum u okviru koje posluje Fakultet za turistički i hotelijerski menadžment. Vezano za doprinos Univerziteta Singidunum razvoju turizma ne samo u Srbiji nego i u regionu, s obzirom da imamo veliki broj studenata iz drugih zemalja, prethodnih, jasno, delova Jugoslavije i mi visoko cenimo tu
tu nagradu. To nije kraj priznanjima ovom univerzitetu. Na biznis konferenciji održivi razvoj i konkurentnost turističkog proizvoda jugoistočne Evrope gospodinu Unkoviću je uručena nagrada Brand Leader Award 2014 za izvanredan lični doprinos u obrazovanju, edukaciji i unapređenju turizma i hotelijerstva.